Dobrodošli na kanal Životna sila. Ovo korenasto povrće uvršteno je na listu proizvoda koji jačaju imunni sistem i poboljšavaju odbranu organizma od virusa. Čak i listovi rotkvice mogu se koristiti za pravljenje jela. Ova korenska kultura je posebno popularna u proleće, kada telu nedostaju vitamini. Evo i drugih korisnih osobina rotkvice i zašto biste je trebali uključiti u svoju ishranu. Štiti od virusnih bolesti i jača imunni sistem. Rotkvica je vredna zbog prirodnih antibiotika koje sadrži, a koji štite respiratorni sistem od virusa i infekcija. Povrće oštrog ukusa oslobađa organizam od viška sluzi, što je posebno korisno kod prehlade, upale grla i astme. Poboljšava varenje. Rotkvice su bogate vlaknima, što pomaže u normalizaciji funkcije creva. Ona pomaže da se eliminišu otrovi iz organizma i čisti probavni sistem. Preporučeni unos rotkvice je 200 do 300 grama 2 puta nedeljno. Deci se mogu davati od 2. godine, ali vrlo pažljivo je treba uvoditi u ishranu. Vitamin C. Ima puno vitamina C u rotkvicama. Ovo povrće sadrži i vitamin B i minerale, natrijum, fosfor, kalijum, kalcijum, a pre svega gvožđe. Pomaže mršavljenje. Rotkvica je niskokalorični proizvod. U 100 grama samo 20 kalorija, ali u isto vrijeme sadrži veliku količinu hranljivih materija. Pored toga, rotkvica je bogata vlaknima, što je čini idealnom za laganu ishranu. Jača kardiovaskularni sistem. Kalijum u rotkvicama pomaže u snižavanju krvnog pritiska i poboljšava protok krvi. Ne zaboravite da kliknete na like i subscribe.